Слушай. Kopaniku. Snega, to je kao... Ciklon se to opet Ebrijanska iznad Jadranskog mora, kao kišta. Kao? Počet ćemo. U sebi subotu, sunčno, toplo, suva, na ju. Očekuje se pojačanje vetra u planinskim predelima. Kiša, snijega, temperatura sve snijega. Ali se pa ne očekujete. Temperatura sve stepen, samo 7 stepeni za prosek. U redu snijeg, u ponedjeljak kiša snijeg, a u utorak sunčev top snijega.